Budžet za narednu godinu realno je planiran. U sebi sadrži balans prihodovne i rashodne strane, a ujedno je i rekordan u odnosu na planove za prethodne godine. Moglo se čuti danas sa skupštinske govornice. Budžet za 2020. godinu iznosi 2.233.686.627 dinara. Planirani prihodi iznose 901 milion od dohotka, dobiti i kapitalnih dobitaka, 418 miliona od poreza na imovinu i 231 milion iznose transferi od drugih nivoa vlasti. Što se tiče rashoda po programima, planirano je 387 miliona dinara za usluge lokalne samouprave, 361,9 miliona za saobraćajnu infrastrukturu i 246 miliona za predškolsko vaspitanje. Upravo ovakva struktura rashoda pokazuje da opština smanjuje svoju zavisnost od transfera drugih nivoa vlasti, a kroz projekat participativnog budžetiranja opština je u proces planiranja uključila i građane. Opština Ruma započela peti ciklus participativnog budžetiranja i ukupno izglasano je pet projekata u iznosu od 36,5 miliona za 2020. Prema planu za narednu godinu u kapitalne projekte biće uloženo skoro milion evra. Radimo realne projekcije budžeta da uskladimo prihodnu i rashodnu stranu i svakako da ova projekcija ovog budžeta od 2 milijarde i 203, odnosno 204 miliona ili 2 milijarde 233 i nešto preko toga je realna projekcija budžeta koja prikazuje i pokazuje da imamo rast kako prihodne, tako isto i izbalansirane rashodne strane. Sa druge strane, pored toga što je budžet realan, budžet je izuzetno razvojan. Izgradnja kotlarnica Tivoli Solidarnost, rekonstrukcija ulica 15. maj i 15. avgust, izgradnja industrijskog gasovoda u Vognju, kupovina i rekonstrukcija doma vojske samo su neki od kapitalnih projekata za narednu godinu. Za 2020. godinu planirano je da prihodi na strana budžeta bude negde oko 2 milijarde i 200 miliona dinara. To je zaista rekordan planirani prihod. Ja sam ubeđen da, s obzirom da smo zauzeli taj jedan realan stav u planiranju, da će on biti i ostvaren i da u 2020. godini građani opštine Ruma mogu očekivati realizaciju značajnih projekata, uglavnom onih koje smo i najavljivali. Vredno je pomenuti i to da je budžet za 2020. usvojen jednoglasno, te da su za njega glasali kako predstavnici vladajućih stranaka, tako i opozicioni odbornici.